Nakon misija u Afganistanu, Letoniji i na Kosovu, vlada smatra da dva naša vojnika sada treba angažovati u okviru NATO misije u Iraku. Taj predlog je pred poslanicima Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu obrazložio resorni ministar. Ono iskustvo koje dobijaju učešćem u ovim misijama, trening koji se obavlja tokom boravka u tim misijama, je neprocjenjivo iskustvo koje ne mogu dobiti u našim uslovima ovdje u Crnoj Gori. Na osnovu bezbjednostnih procjena raspoloživih kapaciteta, vojska Crne Gore je iskazala interesovanje za dužnost u Centru za diplomatsku podršku u okviru međunarodnog aerodroma u Bagdadu. Upućivanje pripadnika vojske Crne Gore u misiju u Iraku planirano je tokom 2020. godine. Sjednici odbora nisu prisustvovali predstavnici opozicije iz DF-a i SDP-a, pa su članovi vladajuće koalicije jednoglasno podržali ovu odluku. Kroz slanje vojnika ovakve misije, naši vojnici stiču različite vrste sposobnosti i novih znanja koje kasnije mogu primjenjivati kroz treninge naših jedinica. I to je nešto što je, čini mi se, suština ove priče i što je najveća korist po naš sistem odbrane. Element ovog našeg angažovanja u ovakvim oblicima međunarodne saradnje je značajno i zbog činjenice da su u krizi drugi oblici multilateralizma. Vidite šta se dešava, odnosno vidimo šta se dešava u jednoj također staroj organizaciji međunarodnoj kao što je Evropska unija. Važno učešće ovim misijama za kredibilitet naše zemlje u međunarodnoj zajednici. Prije nego što se nađe pred poslanicima na plenumu, odluka mora proći i zakonodavni odbor.